U izvještajnom periodu došlo je do 3786 saobraćajnih nezgoda na putima u Crnoj Gori, što predstavlja smanjenje od 10%. Izuzetno značajno smanjenje smo zabilježili i po pitanju teže povrijeđenih lica, kojih je bilo 186, što predstavlja smanjenje od 8,4%. Te smanjenje broja poginulih motociklista za 75% u izvještajnom periodu i smanjenje broja poginulih pješaka za 72,7%. Dok je privremeno oduzeto 10.379 vozačkih dozvola ili 11,9% više u odnosu na isti period prethodne godine, a poznato je da se vozačke dozvole oduzimaju samo za izvršenje onih najtežih prekršaja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja kojima su na značajnoj meri ugrožava bezbjednost učesnika u saobraćaju. Bit će obavezno sankcionisanje, a kada su u pitanju strani turisti, samo za one teže prekršaje ćemo vršiti njihovo sankcionisanje i privođenje ovlašćenim službenicima za vođenje prekršajnog postupka, da na taj način, da kažem, ne bismo stvorili osjećaj nelagodnosti ili nekog prevelikog pritiska na ljude koji su došli da u Crnu Goru odmore kao turističku destinaciju i da se osjećaju bezbjedno. Biće ograničenje teretnog saobraćaja na određenim putnim pravcima, to su Kolašin, Bioče, Podgorica, Petrovac, Podgorica Budva i Bar Budva, i to petkom, subotom i nedeljom u popodnevnim časovima i subotom i nedeljom u jutarnjim časovima, u vremenu od 9 do 11, međutim i u popodnevnim časovima od 17 do 21 čas, koliko sećam, međutim na svim tim putnim pravcima postoje uredno postavljeni saobraćajni znaci sa tačno navedenim terminima u kojima se ta zabrana primenjuje.